Grad Novi Sad biće domaćin svetskog kiruškog simpozijuma o temi transplantacija organa koji će biti održan 22. marta u glavnom gradu Vojvodine. Veliki međunarodni kongres organizuju Internacionalni koleđ hirurga, najprestižnija asocijacija hirurga u svetu, Akademija medicinskih nauka Srpskog lekarskog društva uz podršku Ministarstva zdravlja. O skupu koji će okupiti eminentne svetske stručnjake iz oblasti transplantacione medicine, za Dunav televiziju govorio je profesor dr. Zoran Milošević, abdominalni hirurg Kliničkog centra Vojvodine, najbolji transplantacioni hirurg u našoj zemlji, regionu i ovom delu Evrope. U okviru predavanja koji će biti održani na seminaru, a koji će održavati uvaženi gosti koji smo pozvali iz čitavog sveta, od Amerike, Engleske, Grčke, Italije, Čekoslovačke. To su uglavnom ljudi koji su pioniri ne samo transplantacije, nego medicine uopšte. Znači, njihov rad je od 60-ih, 70-ih godina u njihovo vreme, kad su bili, što kaže, mladi doktori. Danas su ljudi koji su živi svedok neke epohe koja je bila revolucionarna u smislu razvoja transplantacijne medicine u svetu uopšte. Tako da ta predavanja njihova će biti jedan deo segmenta simpozijuma, a drugi deo segmenta bit će zamišljen kao panel diskusija koji će nositi pod naslov, znači, transplantacija organa u Srbiji danas. Na velikom internacionalnom hiruškom simpozijumu učestvovaće i domaći stručnjaci. Pozvani su da učestvuju i predstavnici Ministarstva zdravlja, naravno, očekujem i dali su svoju saglasnost. Pozvani su i predstavnici vojnog zdravstva, znači, koji čine deo nacionalnog transplantacijom programa svakako, i pozvani su stručne discipline ili kolege iz radnih disciplina koji do sada ili nisu radili transplantacije pojedinih organa, a njihove ustanove se pripremaju za to. Prvenstveno mislim na transplantaciju pluća i srca. Predstojeći skup iz oblasti transplantacione hirurgije prava je prilika za usavršavanje mladih hirurga. Nadam se da prvenstveno mladi hirurzi imaju neko interesovanje i izazov da dođu i da čuju nekim stvarima koji su prestižni. To više nije stvar samo hirurške rutine i medicine, to je stvar i prestiža, naravno, entuzijazma, jer pričamo o stvarima koji su na nekom mnogom višem nivou i drugačijem nivou od svakodnevnih aktivnosti kojima se oni bave. Tako da se ja naravno da će biti odziv progresivno, kažem, mladih hirurga dobar, i pogotovo iz razloga što kroz te mlade ljude u stvari njima otvaramo ovom saradnju sa internacionalnim koleđom, otvaramo ponovo saradnju za omogućavanje nekih edukacija u inostranstvu, otvaramo mogućnost objavljivanja radova i časopisa u žurnalima, tako da jedna akademska, onako što kaže, pozornica koja se otvara i daje mogućnost mladom svetu da se uključi na nju i da krenu napred. Transplantacija organa šansa je za novi život. A čuveni abdominalni hirurg profesor dr. Zoran Milošević, specijalista za transplantaciju jetre i pankreasa, najbolji u Srbiji, regionu i ovom delu Evrope, tokom svoje dugogodišnje karijere spasio je hiljade života.